Sjećam se. Bio sam se, tad su bile ove e-mail liste popularne. Bio sam se pretplatio na jednu e-mail listu i nikad ja nisam ni znao koji Ibn Taymije u islamskom svijetu i u Saudijskoj Arabiji, blage veze, nisam kad ono sliku vidio, niti bilo šta. I dođe e-mail sa tugom, se obavještavamo da je preselio veliki je učenjak Šejh Ibn Taymije. Sjećam se tada, plakao sam. A nisam znao ko je Šejh. I klanjala se tada dženaza u odsustvu u Fahdovoj džami. Šejhu. I onda kasnije čovjek kad nekako sklopi te stvari, ono što je učio kod efendije u svom džematu, ono što je pročitao u knjizi, ono na što ga postiču ti veliki učenjaci, vidi da je mnogo lijepo da čovjek bude na neki način koliko može spona nekome da spozna uzvišenog Allaha, da mu se vrati.